Bismillahirrahmanirrahim. Dobrodošlicu na našovu iftar. Ja ću pričati na bosanskom i nadam se da bi vi razbirali. Ako neko ne shvati, onda izvinite. Naš glavni gost je danas gospodin Zubair Khalil. On je direktor za Humanity First za Balkan i dugo vrijeme on služi naša zajednica u Njemačkoj. I imamo isto Ramazan Mehmeti, on je stari član Ahmadija Džemat, prihvatio od 1993. godine i danas ćemo početi za ovo sastanak sa učenim Kur'anom. Emra Rečepi da uči jedan dio časni Kur'an i prevod na makedonskom. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم وإذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. Во името на Аллах, милостивиот и самилостив. О верници, плашете се од Аллах со вистинска богобојаност и никако не умирете, освен како муслиман. Сите цврсто за Аллаховото јаже држете се и никако не разделувајте се. И сетете се на Аллаховата милост кон вас, кога бевте непријатели. Па тој с рцата ви ги соедини и вие со милоста негова станавте браќа. И бевте на работ на огнената јама, па тој од неа ве спаси. Така Аллах ви ги објаснила своите знаци за вистинскиот пат. Господин Цефтијан, он htio da nešto kaže, ajde Bujrum. Za kratko on hoće da kaže dobrodošlu za ovi gosti. Selam aleyküm sahabenege. Ja ću malo romski da pričam. U stvari, ajde da ne budeš povređen ti. Ja sam teo da šakav da kažem samo 2-3 rečenici. Dobro doјдовте на ова ифтар вечер која организира Ахмеди Дžemat од Македонија на чело со нашиот имам, господинот Васим Мехмет, муслим Ахмед и господинот Зубаир, исто така дојдене специјално за ова ифтарска вечер. Не би сакал многу да должам, би посакал убаво расположение и добродојдовте на ова ифтар вечер што организира Džematот Ахмедиски од Македонија, Северна Македонија. Благодарам. Джазакулла. Sada ja ću obratiti vama za par riječi vezane islam, nešto jedan govor i onda kasnije će biti iftar. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Od kada je Allah stvorio ovo svijet, od početak on poslao poslanike da bi uputili čovječanstvo prema Boga. Primjer na naše era, prvi poslanik bio Hazret Adam a.s. koji je dolazio negdje 6000 godina prije. I onda na kraju je došao naš poslanik Hazret Muhammad sallallahu alaihi wasallam. I on donio zadnji šerijat, zadnji zakon kao časni Kur'an. I časni Kur'an je prva knjiga koja je tvrdila da je sada religija je završena, Božje blagodat je završen i poslije Islama sada nema neka nova religija. Ovo je Božja odluka. U surat Ali Imran, ajet 111, Allah kaže: vi ste najbolji ummat izveden za dobrobit čovječanstva. Allah kaže: vi ste najbolji ummat. I zašto ste najbolji ummat? Zato što vi ste izvedeni, Allah je vas stvorio za dobrobit čovječanstvo. Vi naređujete dobra djela i zaustavljate zlo i vjerujete u Allaha. Ovo su zadatak za muslimana. Ako muslimani oni tvrdi da mi smo najbolji ummat, onda oni imaju poslije toga neki odgovornost prema Boga. Da oni radi za dobrobit čovječanstvo. Znači, muslimani treba da služi čovječanstvu. Muslimani treba da pomaže čovječanstvo da bi bili najbolji ummat. I onda dalje Allah kaže: i vi naređujete dobra djela i zaustavljate zlo. Jedan društvo ako ostane čvrst, jedan društvo ako bude trajno, da ostane zdravo i da tamo bude mir, i onda svaki čovjek ima odgovornost prema društvu i svaki čovjek ima odgovornost, znači da radi dobro djela i da naređuje za dobro djela i zaustavi od zlo. I ako svaki čovjek misli ovo je tuđi problem, ako neko radi neka loša djela, zašto da ja njemu kažem, to znači taj čovjek onda pokvari svoje društvo. I Kur'an kaže: vi treba da zabranite ljudi ako neko radi loša djela. I onda dalje kaže: i kad bi sledbenici knjige vjerovali, to bi bilo bolje za njih, među njima su vjernici, ali većina njih su neposlušni. Allah tako stvorio čovječanstvo da svi su slobodni. Allah ne mešava među ljudima da mora da svaki bude vjernik, nego Allah kaže: ovo bi bilo dobro ako ovi kršćani, jevrije, ako oni bi prihvatili časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, to bi bilo dobro za njih. I na drugom mjestu onda surat Al-Maida 4. ajet kaže: danas sam ja za vas uzavršio vašu vjeru i opotpunio svoju blagodat prema vama i izabrao sam za vas Islam kao vjeru. Ovdje Allah kaže: danas sam za vas
završio vašu vjeru. Znači, Islam je sada završena vjera. Nema ni jedna knjiga koja tvrdi da ta religija, ta vjera je završena. Ali sada mi treba da vidimo, to znači sada ne možemo da nešto dodamo u Islam, ne možemo da nešto sumanimo u Islam. Sve naredbe što je, kaže časni Kur'an i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, to treba da mi gledamo sa poštovanjem, to treba da mi slušamo, to treba da mi pokoravamo se. Sada postane druga pitanje. Islam je završena religija, Kur'an je završena knjiga, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je završeni poslanik. Da li muslimani su završeni ili nisu? Onda kada ovdje mi stavimo, gledamo stanje kod nas muslimani, gledamo stanje kod sve države gdje živi muslimani, onda nama se pokazuje jedna slika koja opšte ne pokazuje taj kultura ili društvo za Islam. Zato što časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, muslimani su braća. Svi muslimani su braća. Ako jedan ima neki problem, drugi treba da osjeti taj bol. Ali to se ne vidi. Sada nekoliko islamske države, oni imaju neprijateljstvo među sobom. Oni nemaju neka neprijateljstvo za neki, na primjer, ta država gdje živi Hindusa ili Buddha ili Kršćani, nego imaju neprijateljstvo sa muslimanskim državama. Da li možemo da mi kažemo da oni su završeni muslimani? I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem već govorio za takve stvari. Na primjer, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, zasigurno će se mojem umetu događati stvari koje su se ranije događale i Izraelčanima. Ovi hadisi, svi ovi sada imamo nekoliko sekti među muslimanima, ali svi to znaju i priznaju da to su autentični hadisi. Ovo nije neko napravi, nego ovo su riječ od časnih poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I kaže, zasigurno će se mojem umetu događati stvari koje su se ranije događale u Izraelčanima. Jedan drugima će sličiti kao što u paru sipale jedna drugoj sliče. Tako će biti njihova stanje kako bio stanje kod Izraelčanima. Kako su Jevrije radili, tako će biti sa muslimanima. To će ići dotle da kada neko od Izraelčana bude javno vršio blud sa svojim majkom, da će to raditi i neko od moga umeta. Izraelčani su bili podijeljeni u 72 sekte i moj umet će se podijeliti u 73 sekte. Sve oni će biti u vatri osim jedne. Na to su ashabi upitali, o Božji poslaniče, ko su oni? Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem upozorio i kada je on rekao, muslimani će biti podijeljeni među 73 sekti, neće biti više jedna zajednica kako su bili od doba časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Muslimani neće biti jedna kao porodica kako su bili od doba kada su bili 4 ovi halifi, Hazret Abu Bakar, Sadiq radhiyallahu ta'ala anhu, Hazret Umar radhiyallahu ta'ala anhu, Hazret Usman radhiyallahu ta'ala anhu, Hazret Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Tada oni su imali jedna zajednica i poslanik upozori da ovo neće biti više tako, nego oni će podijeliti. I kada je rekao, samo jedna će biti ispravna i 72 će biti neispravne, one će ići u vatra. Onda sledbenik, oni su pitali, o Božji poslaniče, ko su oni? Kako bi mi poznamo? Među 73 sekte treba da nađemo jedna koja će biti spašena. I kako da nađemo? Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgovorio, to će biti ljudi koji će slijediti moje i sunnet moje ashaba. Šta je bio sunnet od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Šta je bio sunnet od njegove ashaba? Oni su rekli la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Oni su rekli mi smo muslimani.
A šta su rekli nevjernici? Oni su rekli ne smije da vi odlučite za svoje religije, vi ste sabi. Tada sabi su nazvali među Arapima onaj čovjek koja odrekne religije od svog predaka i prihvati nešto novo. Oni su bili zabranjeni da uči azan. Oni su bili zabranjeni da živi na miru u svom domovima. Oni su morali da napusti Maka, da bi iscelili na drugo mjesto gdje bi završili vjerske odredbe u miru, u slobodu. I na još jedan hadis koji je prenesio Hazreti Ali radijallahu ta'ala anhu. Onda Hazreti Ali radijallahu ta'ala anhu kaže zbog barakat, ja hoću da isto učimo taj hadis na arapskom, onda prevod. Van Aliyun kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusha ko yati ala nas zamanun la yabqa min al-islam illa ismuhu wa la yabqa min al-Qur'an illa rasmuhu masajiduhum amiratun wa hiya kharabu min al-huda ulama'uhum sharru man tahta adimi as-sama min indihim takhrujul fitanu wa fihim ta'ud. Ovo je poznata knjiga Kanzul Umal. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, sada ovo je stanje za ovi muslimani koji su živjeli nekoliko stoljeća poslije Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Zato što ovi muslimani koji su živjeli u doba poslanika, poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, khairul quruni karni summal lazina julunahum. Najbolje stoljeća je moje stoljeća. Najbolji muslimani su oni muslimani koji živi u doba časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zato što oni vidi Božje svetlost direktno i oni su promijenili sebe. I onda poslanik kaže, poslije druga stoljeća i treća stoljeća, to će biti bolje vrijeme za islam. I poslije će početi da širi kao mračna doba za islam. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, lesa minni velasto minhum. Ja ne pripadamo takvi muslimani i oni ne pripadaju mene, zato što oni ne slijedi mene. I ovo hadis kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, doći će vrijeme kada od islama ništa više neće ostati nego njegovo ime. Muslimani će biti samo po imenom. A od časnog Kurana ništa više nego njegov pismo. Ljudi će štampati Kuran lijepom. Oni bi rekli, vidite, ovo neko je napisao Kuran ručno. Lijepo je napravio. Ovo je najvelika Kuran. Ovo Kuran je najteži u svijet. Ali to će biti samo kao pismeno. Pisano. Neće se vidjeti na njihovo dijelo. Taj učenje. Onda dalje se kaže, džamije će biti pune klanjače. Vidite, džamije su pune klanjače. Danas mi smo kada došli, mi smo vidjeli nekoliko ljudi, oni klanjaju namaz u ulicama, zato nije bio mjesto unutra. Poslanik kaže, džamije će biti pune klanjača, međutim što se tiče njihove iskrenosti, one će biti prazne i nepuštene. Znači, ovi džamija koje su završili tada obuka, ove džamije koje su dali odgoje muslimanima, sada oni neće dobiti taj odgoj. Šta će biti razlog? Da li je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, njihova ulema, vjerski učitelji će biti najgora stvorenja pod svodom nebeskim. Zla spletkaranija će od njih proizlaziti i njima će se i vratiti. Znači, nema spas u džamija, zato što muslimani ne dobijaju ovo učenje kako treba da dobijaju. Nema spas od ulema, zato što poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, ulama'uhum, njihove ulema, njihove vjerske vođe. Ima jedan drugi hadis, poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ulama'u ummati ka anbiya'i bani Israil. Ulama mog ummata, oni su kao poslanik od Izraela. To je toliko velika statut. A za ovi kaže, oni su njihove ulama. Oni ne pripadaju časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Sada mi vidimo ovi islamski svijet, imamo više od 50 država.
oni ne može da završi svoj problem, nego oni više stvaraju problem među sobom. I njihove verske ulema ne pomaže. Svaki ima svoj interes. Na primjer u Pakistan imamo nekoliko sekte, ja sam iz Pakistana, ali oni imaju više pravaca, svaki daju fatve protiv drugima, oni kažu ovo nije musliman, ovo je kafir, ovo je kafir. Umjesto da širi islam, umjesto da oni širi harmonija, ljubav među sobom, oni širi mržnja. Da li možemo da kažemo da oni su dio od umat Muhammad sallallahu alaihi wa sallam? Da li možemo da kažemo da oni slijedi naš poslanik sallallahu alaihi wa sallam? I onda nije to. I onda da li gdje leži spas? Ako je ovo stanje nije moja riječ. Ovo su riječ od časni poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Onda ovo nije sudbina za naš umat. Kada je poslanik i kada je Kur'an rekao vi ste najbolji umat, onda ne može da Allah ostavi muslimanima bez opustvo. I kakva vrsta je taj opustvo? Poslanik sallallahu alaihi wa sallam nije rekao da političari može da reši ovi. Poslanik sallallahu alaihi wa sallam nije rekao da neka islamska armija će rešiti probleme za muslimana. Nego poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao Allah će poslati među muslimanima jedan reformator. Allah će poslati običani Mesija. Allah će poslati imam Mahdi. Ovo je bio Božji postupak. Svaki put kad god bio potrebno neka reforma, Allah poslao nekoga od sebe. I to je ta stvar, kao časni poslanik sallallahu alaihi wa sallam je rekao, tako mi njega, u čijem je rukama moj život, sin Marjemin će se uskoro pojaviti među vama i to kao sudija i pravednik, slomit će krst i ubit će svinju i ukinit će džizija. Dalje se izvještava da je rekao u kakvom li ćete mizrenom stanju biti kada se sin Marjemin pojavi među vama, a on će biti vaš imam i između vas. Sada većina muslimana oni misli da naš spas leži da Isa alejselam treba da vrati sa nebu. Oni misli Isa alejselam tjelesno živi negdje na nebu od 2000 godine i on čeka za svoj drugi dolazak. I ovo je vjerovanje isto kod kršćana. Kršćani čekaju za drugi dolazak Isusa. Oni misli on otišao tjelesno na nebu i ovo stvar je takav koja se nalazi kod neke druge religije. Na primjer kod Jevrije. Oni isto vjeruju. Ja sam lično isto pričao sa nekim Jevrijom i onda on rekao da je Elija jedan poslanik koji je dolazio vrlo rano. On treba da siđe sa nebu, on treba da donesi radošni vijest za Mesija i tek tada treba da pojavi Mesija. Oni tvrdi da je Isus nauzbillah, njegova tvrdnja je lažna, to je vjerovanje od Jevrija. Može da vi potvrdite. Časni Kur'an govori da Isa alejselam je bio Božji poslanik i on umro prirodnom smrću. I poslanik sallallahu alaihi wa sallam kada je rekao Isa će pojaviti među vas i vas imam između vas. To znači nemoj da tražite da neka osoba dođe sa nebu, nego on će biti među vama, vas imam od vas. Ima još jedan drugi hadis koji je bio rečeno, Mehdi nije niko drugi osim Isa, sin Marjemin. Znači, to će biti jedna osoba koja će imati dvije imena i on će imati dvije funkcije. Jedna funkcija je za muslimana, da on završi reforma među muslimanima, a drugo, on treba da se širi islam među kršćanima. Zato što Bog je jedan. Ovo je Bog koji je naš gospodar, to je gospodar za svi svjetova. Naša knjiga Kur'an u početak kaže Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sva hvala pripada Allah, gospodar svih svjetova. On
je gospodar za svi stvorenja, svi svjetova. Mi ne možemo da brojimo koliko ima svjetova. I tako Bog je jedan i on poslao Isa a.s. za neko vrijeme, kako i Kur'an kaže, on je poslanik za Izraelčanima. I on završio svoje funkcije. Svaki poslanik je čovjek. I svaki čovjek treba da umre. Bilo koliko on ima godina. Allah ne promijeni, Bog ne promijeni svoj zakon. Oni poslanik bude dijete prvo, onda se bude mlad momak, onda se stari, onda stare godine i vrijeme. I tako se dogodi bilo kome. Ne može, izmini, ostavite mene. I ne može da ni jedan čovjek da ostane većinom. To je Božji zakon. On ne promijeni svoj zakon za ni za koga. Bilo što se dešava, svaki dan bude noć i dan. Ako neko misli, ja hoću danas da spavamo 5 sati, neka sunce čeka za mene, ne. Ako neko kaže, ja ću klanjati poslije 10 sati, neka sunce molim čekaš, ne može. To je Božji zakon, tako to ide. I ovdje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada rekao da će doći sin Marijemi, to opšte nije on rekao da će biti ista osoba, nego jedan čovjek među muslimanima to treba da pojavi. I drugo stvar, i onda kada neko dolazi od Boga, onda šta je sudbina? Da li ljudi čekaju, kažu alhamdulillah, mi smo čekali za tebe, mi tebe odmah prihvatimo, ili kako bude sudbina? Svaki poslanik dolazi od Boga i prođe kroz teškoćama. Hazrat Isa a.s. došao da spasi Jevrije. Jevrije su bili podijeljeni među razni sekte, kako je poslanik rekao. Ali oni šta su radili? Oni su pokušali njega da ubijaju na krst. Ali prema naše vjerovanje i Kur'an kaže da oni nisu uspjeli. Allah njega spasio. Ali kasnije on umro prirodnom smrću. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je dolazio, šta je bio? Ljudi su tukli, ljudi su istirali, ljudi su ubili muslimanima. Šta je bio krivnija? Krivnija bilo, oni su rekli la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Nema drugog Boga osim Allaha. Muhammad je njegov poslanik, to je bio njihovo krivnija. Oni su odrekli nekoliko bogova, nego su prihvatili samo jedan Bog. I ostali poslanik, Hazrat Ibrahim a.s. došao, Lut došao, bilo koji Nuh a.s. došao, svaki poslanik bio odbijan. Ali ljudi su odbili, ali Bog nije odbijao, zato što Bog je ni poslao. I onda Allah ni pomagao. I svaki poslanik onda je na kraju uspio. Prošao kroz teškoćama. I ovo je taj doba na koje doba muslimani čekaju da treba da se dođe Imam Mahdi, treba da dođe Isa. Ali mi kažemo, ako vi čekate za neka osoba koja opšte ne može da dođe, onda kako prošao nekoliko generacija čekat će. Naprimjer, oni čekaju da on siđe sa nebu, a čovjek treba da dođe sa zemlja. On treba da se rodi među muslimanima. Oni čekaju da neko treba da pojavi se nebu. I onda ne može da oni shvati i prihvati taj poruka. I nema ni jedan primjer u istoriji religija da je jedan čovjek došao sa nebu. Nema ni jedan primjer. Ljudi su čekali, ali nema ni jedan primjer da neko došao sa nebu. Uvijek se oni su pojavili među ljudima i onda je njihova poruka prošao kao naš poslanik Hazrat Muhammad sallallahu alejhi ve sellem. On imao najviše teškoće u svog vremena. Od svih poslanike on imao najviše teškoće, ali na kraju Allah njega pomagao. I sada vidite, u širom svijetu se nalazi muslimani. Ali kao sam rekao, da ovo je Božje sudbina, da ljudi odbijaju, ali onda kao časni Kur'an kaže ja hasratan alal ibad ma yatihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un. O žalosti nad robovima,
ne dođe ni jedan poslanik. Allah kaže ne dođe ni jedan poslanik, a da mu se oni ne rugaju. Ljudi rugaju, oni kažu kako može da ti budeš poslanik. Kada je časni poslanik Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam tvrdio da Allah mene poslao, onda oni Arapi, oni su rekli kako može da on bude poslanik, siročar, nema oca, nema majka, siromašni porodica. Mi smo bogati porodica, mi imamo ugledni porodica. Zašto Allah nije poslao za neki veliki gradovima? Ovo došao neki mali gradić. I ovo Allah kaže, o žalosti nad robovima, njima ne dođe ni jedan poslanik, a da mu se oni ne rugaju. Onda Allah kada pošali, onda on pomaže. Mi pripadamo jedna zajednica koja se zove Ahmadija muslimanski džemat. Mi vjerujemo da je naš poslanik Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam on bio istinski poslanik. Mi vjerujemo šta god Allah obećao u časnom Kur'anu, to je Allah ispunio. To su Božje riječi. Ali Allah ispuni svoje riječi na svoj način. Allah ne ispuni svoje riječi kako ljudi misli. I kako Allah ispuni svoje riječi? Allah pošali jedan reformator među muslimanima. I onda Allah pokaže ljudima, vidite, ovo je jedan čovjek. On nema masa ljudi. On nema bogatstva. On nema neka armija. Vi ste mnoštvo. On stoji sam u jednoj strani. Vi skupa ste u jednoj strani. On kaže, Allah mene poslao. Vi kažete ne, ti si lažovac. Ti govoriš od sebe. Ti tvrdiš da si Allah tebe poslao. Ali Allah tebe nije poslao. Onda šta kaže taj čovjek? Onda on kaže, onaj koji mene poslao, on će suditi među mene i među vas. Onda plako među ovim ljudima počinu nekoliko ljudi ko prihvati ovo poslanik. Oni kada vidi ovo je iskren, on ima dobra namjera i to treba da onda on ima dobra namjera, iskren čovjek, on misli dobro za nas, onda oni to prihvati njega. I to je taj stvar koja se dogodilo uvijek. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da su došli 124.000 poslanika. I svaki put kad god dolazio poslanik, to se tako se dešava. Da ljudi su prihvatili, ako su mali broj prihvatio, onda Allah spasio njih. Ako su veliki ljudi prihvatili, Allah spasio cijeli nacija. Mi vidimo u doba Hazrat Nuh alejhi selam jedna mala skupina prihvatio poslanika i mnoštvo ljudi su odbijali. Onda šta je bio? Onda Allah otklonio od mape svih ovih. Oni su otopili. Allah poslao poplava i svi su bili otopljeni, osim oni par ljudi koji su sjedili u čamac. Znači, Allah ne uzmi nikakva briga koliko god bude broj ljudi, ako oni stoji protiv Božje poslanika. Onda Allah pazi samo za poslanika. I na drugi primjer, Hazrat Yunus alejhi selam, kada ovi ljudi su odbijali njega i on bio razočaran, napustio svoje mjesto i pozorio njih da Allah će njih kazniti. I kada je otišao, i nakon toga ljudi su pokajali, oni su činili toba, oni su tražili oprost od Boga i rekli su, o Božje, mi smo pogrešili, nisu želi, nisu dali hrana na svoje djece, nisu hranili ova stoka i pravili su toliko velika glama da je ovo što je bio prije predskazano da Allah će kazniti cijeli grad. Allah slušao njihova molitva. Tamo su bili više od 100.000 ljudi. Allah spasio svima. I to je taj stvar ko hoću da vama kažem što sam vama nešto rekao ovo za nekoliko riječi. Mi vjerujemo
Allah ispunio obećanje od časni poslanik sallallahu alaihi wasallam. Kako je časni poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao da muslimani će podijeliti 73 sekte, tako se dešava. Kako je časni poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao muslimani će biti po imenom, sada mi vidimo svugdje. Ovi što je Allah zabranio, muslimani oni ne poštovaju ti ovi zabrani. I nekoliko islamska državima mi vidimo kakva je stanje među muslimanima, da oni ratuju među sobom i da su postali neprijatelji među sobom i oni su podijeljeni. I sada je pitanje da li taj 73. džemat pojavio ili još nije. I mi smo danas tu da vama damo radočni vijeste, jeste 73. džemat već pojavio i ovo poruka stigao do vas. Jedan čovjek, on se zvao Hazrat Mirza Ghulam Ahmad iz Kadian, iz Indije, jedan malo mjesto. U 1889. godine on tvrdio da Allah mene poslao poruka, objava, da ti si Imam Mahdi, ti si došao u mjesto Isa, Isa je mrtav, on je umro i sada si ti došao na njegov mjesto. I on rekao, ovo je sada Božji plan da se stvara jedna međunarodna zajednica od pobožni ljudi, dobre duše, čiste duše, koje drži učenje Islama i koje stavi jedan dojm, jedan dobar otisak u svijetu, da svijet gleda. Šta znači Islam? Islam znači mir i to oni gledaju kroz dijela od ovih muslimana. Naprimjer, kada je on tvrdi, on rekao, kroz Božju objavu nekoliko godina kasnije bilo mi je jasno da Mesija koji je ovaj nacije obećan mnogo ranije, zadnji Mehdi reformator koji je određen da se pojavi u vrijeme slabljanja Islama, onaj koja će biti obdaran direktnim Božjim vodstvom, onaj koji treba da ponovo širi duhovnu hranu i onaj u kome je časni Božji poslanik slao poruke prije 1300 godina, nije niko drugi nego ja. Uzvišene i čiste Božje objave su mi govorili da je Bog mene poslao kao obećanog Mesiju i kao obećanog Mehdija i kao posrednika za unutrašnje i spoljne razlike. I isto časni Kur'an kaže inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu lahafizun. Zaista smo mi objavili ovu upomenu i zaista ćemo čuvati. Časni Kur'an kada je Božja riječa i sada kako Allah čuva? Allah čuva skripta od Kur'ana. Sada u svijetu ne može niko da promijeni ovo Božje riječ. Kako je časni Kur'an bio prije 1400 godina, kako postoji do dan danas. Ali jedan način je da Bog čuva časni Kur'an kroz neki ljudi, pobožni ljudi koji daju pravi tumačenje. Mi sada vjerujemo da Imam Mahdi a.s. za ovo doba je pojavio i ovo džemat koji je bio osnovan 1889. godine u malom mjestu iz Indije, sada je već širio u širom svijetu, preko 200 država se nalazi taj poruka, ova zajednica i ovo poruka stigao do vas. Mi imamo knjige, mi imamo literatura, sada vi pogledate, mi nemamo nikakvi interes osim da se samo da ovo ispunimo ovo riječi od časni Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem i ova zajednica širi mir u harmoniji među ljudima. Mi ne mrzimo nikoga. Naš moto je ljubav svakome, mržnja ni za kog. I mi smatramo svi ljudi su Božje stvoreni i ne smije jedan istinski musliman mrzi bilo koga zbog razlika od religija ili od boja ili od koža, zato što svi su Božje stvoreni. Ko zna koje je više bliže kod Boga od nas? Bog rekao
da on gleda srce, on ne gleda boja. On samo gleda srce, on vidi kakva je ta osoba, kakva on ima vjerovanje u sebi. Zato ova zajednica koja se zove Ahmadija, muslimanski džemat, je jedina zajednica u islamu da ostali muslimani, kako je poslanik rekao, 72 sekte će biti na jedne strane i jedan će biti na jedne strane. U Pakistan u 1974. godine parlament donio zakon da Ahmadije su, oni nisu muslimani, oni su rekli mi smo 72 sekte, mi smo muslimani, a Ahmadija je samo jedna, oni nisu muslimani, kao oni su glasili zajednička stav. A mi kažemo, alhamdulillah, vi ste pokazali fatva od časnog poslanika, poslanik rekao jedna će biti ispravna, a vi ste rekli mi smo 72, mi smo ispravni, a jedna nije ispravna. I onda koga fatva treba da prihvatimo? Da li vaš ili fatva od časnih poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Mi kažemo, mi prihvatimo fatva od časnih poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I zato mi smo dužni da prenesemo ovo poruka prema naša braća, da mi kažemo ovo je radosni vijest za vas, da Allah ispunio, imam došao, sada je nad vama, da li vi prihvatite ili odbijete. I ovo je naš poruka. Ja se na kraju zahvaljujem za vas vrijeme što ste vi došli. Mi imamo ovdje literatura, imamo naša web strana alislam.mk, možete da pogledate i ako budete pitanje može da vi pošalite. I ja mislim sada vrijeme je iftar. Sada da učimo dua, na kraju je dua, onda da idete na iftar. Dua. Allahumma amin.